Gradska opština Vračar se trudi da firmiše mlade talente, pogotovo znači mlade Vračarce. Zato imamo uspešnu saradnju sa Centrom za fototalente koji se nalazi na opštini Vračar i profiliše znači, talente u oblasti fotografije. Zainteresovani mladi talenti sa Vračara tokom godine sakupljaju svoje materijale. Evo već četvrtu godinu za redom održavamo na kraju školske godine jednu izložbu tih radova. Ove godine, pored učesnika, učenika osnovnih škola, imamo i majstore, profesionalce na odnosno njihove radove takođe izlažemo, tako da ćemo i svim učesnicima na kraju i podeliti zahvalnice za učešće uopšte na ovogodišnjem konkursu.